Četvrtu godinu za redom Sekretarijat za privredu i filijala za grad Beograd Nacionalne službe za zapošljavanje nastavljaju da realizuju sporazum o aktivnim merama za zapošljavanje u našem gradu. Prošle godine smo za ove namene odvojili 12 miliona od strane grada, približno nešto je tu i Nacionalna služba za zapošljavanje. Ove godine smo i naravno uspjeli smo prošle godine u okviru tog projekta da zaposlimo 141 osobu. Ove godine smo malo povećali taj iznos na 15 miliona, nešto malo manje i Nacionalna služba. Ove godine planiramo da zaposlimo 170 osoba sa službe za Nacionalne službe za zapošljavanje. Inače, iz budžeta grada za razvoj privrede je ove godine izdvojeno 230 miliona dinara, a sastavni deo tog razvoja je i otvaranje novih radnih mesta. Ovaj program aktivnog zapošljavanja sastoji se od tri javna poziva. Prvi je organizovanje javnih radova namenjen mlađim od 30 godina koji primaju socijalnu pomoć. Drugi je za samozapošljavanje namenjen onima koji započinju start-up projekte i treći kao pomoć poslodavcima radi zapošljavanja teže zapošljivih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Ove godine ukupno na teritoriji grada Beograda zajedno sa opštinama je oko 37 miliona sredstava opredeljeno za javne pozive. Isto tako da napomenem da Nacionalna služba za zapošljavanje filijala za grad Beograd sama ove godine opredelila preko 150 miliona za javne pozive, za samozapošljavanje, za otvaranje novih radnih mesta i za javne radove. I nastavit ćemo da i do godine uvećamo ova sredstva. Podaci kažu da je nezaposlenost u Beogradu na rekordno niskom nivou u posljednjih 25 godina. Ukupan broj nezaposlenih na teritoriji grada je 79.800, što je za 13,5% niže u odnosu na prošlu godinu.